Proba male mature za učenike osmih razreda osnovnih škola zakazana je za petak i subotu 24. i 25. marta. U petak će od podne biti proveravano znanje malih maturanata iz matematike, dok će u subotu u 9 sati početi probni iz srpskog jezika. Istog dana od 11:30 osmaci će raditi test iz izbornog predmeta. Ove godine po prvi put neće biti kombinovanog testa na završnom ispitu, koji je podrazumevao pitanje iz pet predmeta – istorije, geografije, fizike, hemije i biologije. Kao treći test, učenici će raditi jedan od pet ponuđenih predmeta za koji su imali rok da se izjasne do 30. decembra. Prema podacima Ministarstva prosvete, najveći broj učenika opredelio se za biologiju 38%, zatim geografiju 29%, istoriju 16%, hemiju 9%, fiziku 8%. Osim trećeg testa, ove godine je na maloj maturi izmenjen i način bodovanja, tako da će đaci, osim što će dalje iz osnovne škole nositi maksimalno 60 bodova, a 40 sa testova, sa testa iz matematike i srpskog, moći maksimalno da ostvare po 14 i sa trećeg testa 12 bodova. Do sada su srpski i matematika nosili po 13 poena, a kombinovani test 14.